daleko mi je vidio kako se može opunca riješiti. Dobro. Brnjo od Marka i Jaši i u ring se nalazi Milonja od tri Vlaja. Naravno, znam, ali šta ćeš, eto Mustafa Ćosiću. Brnjo. U muzičkom dijelu programa, naravno, Stanko Dragana. Možete kupovati tombole, neograničen broj tombola, evo jesam ja prodao dosta. Pa ićemo i dalje u prodaju. Ja ću reći šta će sve biti danas od tombola koje će biti. Naravno, glavna tombola je ona Smart 2 za 5 maraka, neko će to dobiti. Skuter, naravno, neko će se obradovati. Što se tiče 250 kubika, TV, ima novčani bonova, divna trgovačka radnja, divna, ima bon goriva dva puta, u iznosu po 100 km-ova, benzinska pumpa, graf, otisak, grude, tako i još mnoge druge nagrade, pršute, mesne industrije, Šišević, motorna pila, trimer, eto, malo zabave. Najsretniji će to lijepo dobiti, puniti svojim kućama. Evo, Mustafa Ćosić, kada je ubrani na kojima. Da se mi skuter zimio. Evo. Na kondiciji. Kako ti kaže, Django? Nemoj da me neko tuče. Dobro, kaže Adi, sedi, Django. Ne mogu nekako to mi. Neće Slavko sad da se ubaci u ovaj pogledaj. Čevali. Kamilo! Hvala
Batine, Posušje 2022. Kode, Čani, Peneve 11. i 9. je. Možemo li nagraditi ovu borbu jednim aplauzom i vlasnike tri Vlaja i vlasnike Brnje, Marko i Jašu. Aj Brnjo! Dobar Brnjo. Poglavni sudac je Buljan Jukić Bošnarević, ne kaže kraj. To je to. Čekaj da bude 8 samo minuta. Šta? To je to, jel? Podignuti.